on voli trenirati. Ide! Evo, Berka! Ovaj kapetan je tu gdje. Ko čuva kapetana, ej! Volio mi na ruku. Prvo na ruku. Splitom Lis. Igra 6 igrača. Mladi. Ovi plaćali oči sa još veća prednost. Pa to je istina, da. Ali sad te ne gleda metalac isto na internetu. Izbije! Ajde, crni, diži! Piloj! Ajde, Lili! Ajde, crni! Luka! Jeboj! Pucaj! Ajmo malo. Pa sad! Sad! Išlo je! Da, sad kućnijemo da iće to više smanjivati. Ono meni dođe kad ću minus 3 minuta. Daj priče mu neko je! Ajde! Bravo, Luka! Bravo!
Jedino. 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 Dici Grga! Bravo! Dici Grga! Bravo! Second.